Danas je održana 20. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. 40 odbornika i odbornica razmatralo je 9 tačaka dnevnog reda. Na zasedanju aktuelnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova izglasan je finansijski izveštaj Centra za socijalni rad i izveštaj o poslovanju i završnom računu turističke organizacije opštine Stara Pazova, a Dragana Zoric Stanojković biće direktorka turističke organizacije i u naredne 4 godine. Odbornici su izglasali odluku o izmeni izradi plana detaljne regulacije centralne radne zone na potezu uz autoput između petlji Novi Banovci-Batajnica i Stara Pazova-Stari Banovci. Usvojeni su predlozi o razrešenju starih i imenovanju novih predstavnika Upravnog odbora predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi i Školskog odbora osnovne škole Simeon Aranicki u Staroj Pazovi. Skupština je usvojila informaciju Odeljenja za poljoprivredu o prolećnoj setvi u opštini Stara Pazova za 2022. godinu. Na usvojenom dnevnom redu bilo je 9 tačaka, radu sednice prisustvovalo je 40 od ukupno 53 odbornika i odbornica. Odbornička pitanja kao posljednja tačka odnosila su se na produžetak linije Beovoza do Stare Pazove u udarnim putničkim terminima, kao i na otvaranje nadvožnjaka ka Golubincima i završetak radova u Novopazovačkoj ulici Boška Buhe, dok su neka pitanja odbornika predata u pisanoj formi.